Izuzetno mi je zadovoljstvo što je Naučno-tehnološki park Novi Sad domaćin jednog veoma značajnog događaja za nas. Obeležavamo prvu godinu poslovanja ove institucije. U proteklih godinu dana uložili smo velike napore da postanemo inovativna zajednica i da okupimo naše članice. U proteklih godinu dana raspisano je ukupno 5 javnih poziva, 3 koja su se odnosila na tehnološko-razvojne kompanije i 2 koja su se odnosila na start-up kompanije. Bilo je više od 70 zainteresovanih inovativnih kompanija za članstvo u Naučno-tehnološkom parku, a evo danas smo domaćini i imamo u članstvu 2 istraživačka instituta, Institut Biosens, Institut za veštačku inteligenciju, 11 tehnološko-razvojnih kompanija i 18 start-upa. Organizovali smo i veliki broj događaja u proteklom periodu, više od 50 događaja na kojima je učestvovalo preko 2000 učesnika. Takođe smo ugostili više od 20 delegacija visokog profila i bili dobri domaćini. S obzirom na ogromno interesovanje za članstvo u Naučno-tehnološkom parku, iznedrilo je ideju o gradnji nove zgrade Naučno-tehnološkog parka. To je još jedan zadatak u koji smo se upustili i koji stoji pred nama. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije, zgrada će biti locirana u kampusu i sigurni smo i da će nove članice naći svoja R&D odeljenja u ovom prostoru. Ja vam se zahvaljujem.